Kompanija Peštan iz Aranđelovca ovog proleća angažovaće 30 mladih inženjera na poslovima upravljanja procesima, konstrukcije alata, održavanja i razvoja novih proizvodnih programa. Mogućnosti prakse i zasnivanja radnog odnosa predstavila je studentima Mašinskog i elektronskog fakulteta u Nišu. Videli smo veliku potrebu u stvari za mašinskim inženjerima i elektroinženjerima. Prepoznali smo da imamo potencijala naravno i na Niškom univerzitetu i to je naš neki strateški plan za narednih 10 godina. Do sada mlade inženjere sa oba fakulteta uglavnom su tražile firme iz regiona. Kompanija Peštan dolazi iz zapadne Srbije. To samo pokazuje da diplomirani studenti Mašinskog i elektronskog fakulteta i znanje koje oni nose jesu dovoljno veliki izazov da i kompanije koje ne gravitiraju ka Nišu i Niškom regionu potraže mogućnosti za saradnju sa našim fakultetima. Danas je značajan dan za Mašinski i za elektronski fakultet u Nišu jer smo potpisali ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa kompanijom Peštan koji će omogućiti unapređenje naše naučno-istraživačke delatnosti i saradnje sa privredom, ali smo potpisali ugovor o realizaciji stručne prakse koji je vrlo značajan za studente oba fakulteta jer će im omogućiti realizaciju kvalitetne stručne prakse u uspješnoj kompaniji koja izvozi svoje proizvode širom sveta. Zainteresovanim studentima na osnovu znanja stečenim u kompaniji biće omogućena i izrada kvalitetnih diplomskih radova, a moći će da dobiju i stipendije. Imamo za sada u planu da sagradimo jednu veliku halu koja će biti najveća na svetu, bez i malo preterivanja zaista, tako da tu će nam stvarno trebati dobar deo kadra od najnižih pozicija do nekih najviših. Kompanija Peštan postoji već 30 godina. Između ostalog, kako za domaće, tako i strano tržište, proizvodi cevi fittinga, cevi za zalivanje kap po kap, prozore i baštenske garniture. U ovoj fabrici već radi oko 100 inženjera. Onima sa strane kompanija obezbeđuje smeštaj. Iako nije precizno rečeno kolike su plate, pojašnjeno je da je za mašinske i elektroinženjere okvirna visina zarada na tržištu u Srbiji od 500 do 1000 evra.